Pored neospornog futbolskog umeća koje posjeduju Spartakove igračice za postizanje vrhunskih sportskih rezultata na evropskoj sceni, neophodan je potpuno zdrav organizam i maksimalna psihofizička pripremljenost. U tom cilju ženski futbolski klub Spartak prvi je tim koji je angažovao Zavod za sport i medicinu sporta Republike Srbije da obavi kompletno medicinsko testiranje i utvrđivanje individualnih motoričkih sposobnosti pre početka zimskih priprema. Zato što je ovo jedno merilo stanja samog sportista u datom momentu i jedna jako važna stvar za njegov dalji razvoj. Zato što na bazi svih ovih preporuka koje ljudi, koji su zaista školovani za ovaj najviši stepen obuke i testiranja, će reći na čemu sam sportista i igrač mora da radi u narednom periodu. Danas su devojke iz fudbalskog kluba Spartak radile jednu specifičnu bateriju terenskih testova namenjenih fudbalu i specifične u odnosu na fudbalsku igru. Ta baterija testova se praktikuje u zavodu već dugi niz godina i pokazala se kao dobra u smislu odabranih testova koji direktno utiču, rezultati direktno utiču i na sam nivo igre na terenu. Inače, devojke su danas radile testove za procenu brzine, agilnosti, snage mišića nogu, izdržljivosti i gibkosti.